بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Zahvala pripada Allahu tebareke ve teala, od njega pomoć i uputu tražimo. Svjedočimo da nema drugog istinskog božanstva koje zaslužuje da se obožava osim on, i da je Muhammed alejhi salatu ve selam njegov rob i njegov posljednji poslanik, koga Allah tebareke ve teala uputi na pravi put, a i dopućen je, koga on subhanahu ve teala pravedno stavi u zabludi, tome ne možemo naći upućivača. Zaista je najistinitiji govor Allahov govor, a najbolja uputa uputa poslanika alejhi salatu wassalam, a najgore stvari vjeri su novotari. A zatim nastavljamo govor o dijelima koja za posljedicu imaju kažnjavanje u kaburu. Dijelo o kojem ćemo danas inšallahu ta'ala govoriti, koje je s ovom posljedicom, je laganje ili laž. Dokaz da ovo djelo za posljedicu ima kažnjavanje je događaj kojeg bilježi imam Buhari, kojeg smo, ili čiji jedan dio smo citirali prošle džumanske hutbe, kada smo kazali da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao običaj ujutru nakon sabaha namaza da pita svoje drugove jeste li šta usnili, pa ako bi neko usnio neki san ispričao bi poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, a nekada bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem njima ispričao ono što bi on usnio alejhi salatu vesselam. Pa im je on te prilike alejhi salatu vesselam ispričao san kojeg je usnio i rekao je da su mu došla dvojica, i rekli smo da se radi o dva meleka, melek Džibril i Mikail, i da su mu kazala pođi, pa je pošao sa njima. Zatim je prolazio pored različitih kategorija ljudi koji su se na različite načine zbog različitih grijeha kažnjavali. Pa između ostaloga, kada je u pitanju ova naša tema, došao ili prošao pored čovjeka koji je ležao, a pored njega je stojao drugi čovjek sa željeznom šipkom, koji bi ga zakačio za vilicu, vukao ga cijepajući njegovu vilicu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, nos i jedno oko. Zatim bi to učinio drugi put sa drugim dijelom lica. Pa kada se je završio taj cijeli san, ili na kraju njegovom, je poslanik sallallahu alejhi ve selleme upitao ove ljude, to jeste meleke, koji je ovaj čovjek? Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to je čovjek koji je izlazio iz svoje kuće i lagao, čija bi se laž mnogo raširila. Čovjek koji je izlazio iz svoje kuće, lagao je, a ta bi se laž mnogo raširila, pa ga Allah subhanahu wa ta'ala kažnjava na ovaj način. I kad god bi se ta jedan dio lica vratio u prvobitni položaj, on bi s njim učinio isto, također sa drugim dijelom lica, i tako je Allah subhanahu wa ta'ala odredio toj osobi da se kažnjava zbog toga što je lagao. Dakle, grije koji je izuzetno opasan, ako ih mi zanemarujemo, minimiziramo i o njemu ne vodimo računa, da ne kažemo o tome da ima ljudi koji se navikli na taj grijeh i da nemaju nikakvog osjećaja kad je u pitanju ovaj grijeh laži.
Šta je to laž i koje su njene vrste? Kažu islamski učenjaci, laž je prenošenje neke informacije ili nekog događaja na način kako se to nije desilo. Prenošenje neke informacije ili nekog događaja na način kako se to nije desilo. Bilo koje prenošenje događaja na način na koji se nije desio, bilo koje prenošenje informacije na način na koji se, na koji nije ispravna istinita, se ubraja u laž. Kakav god ti imao nijet, kakvu god imao namjeru s tim dodavanjem, oduzimanjem od nekog događaja, od neke vijesti, ulepšavanjem tog događaja, umanjivanje informacija i tako dalje, kakav god da ti imaš nijet sa tim, ako prenosiš na taj način određenu stvar ili određeni događaj, to se u našoj vjeri smatra laž. Zatim su islamski učenjaci spomenuli nekoliko vrsta laži. I svakako svaka od ovih vrsta je priča sama za sebe. I mi se nećemo upuštati u svaku, u komentar svake od njih ponosom, nego ćemo samo uopćeno po nekoliko informacija spomenuti o svakoj kako bismo bili svesni i mi se prije svega čuvali tih vrsta laži. Prva od tih vrsta jeste, kažu, laž koja preovladava u govoru. To jeste kod osoba i kod ljudi koji kada govore, kod njih provladava laž na način da se kod njih laž normalizovala i postala je norma. I da takvom čovjeku ne predstavlja nikakav problem da kad nešto govori, da slaže, da prenese kako nije i uopće mu to nije problematično. Čak neki ljudi se osjećaju zadovoljnim i osjećaju sreću kad prenosi na taj način određenu stvar uljepšavaju. Kad god mu dođe prilika i on procijeni da mu je korist da slaže, on slaže bez ikakvog problema. Ne razmišljajući o tome je li grije, nije grije, pokušavajući samoga sebe da proispituje trebam li ovo ne treba, nego jednostavno se to oko čovjeka normalizuje. I normalno, najčešće kad on govori, to je primjetno kod određenih ljudi, kako se to primjećuje? Primjećuje se na način da kad si s tom osobom i svjedočiš neki događaj, bili ste zajedno, i onda ga on prenosi nekom taj događaj. I vidiš da je to sasvim neka druga priča, neki drugi događaj, skoro u potpunosti izmijenjen. I onda pomisliš da je to moglo da mu se desi jedan put, jer je slabo, možda je slabo zapamtio, možda nije popamtio određene detalje i tako dalje. Međutim, kad se to desi više puta i dođe od više osoba, onda to znači da ta osobina njemu u govoru njegovom provladava. I kada čovjek je u takvom stanju, ustrajava u toj laži koja kod njega preovladava, onda bude upisan kod Allaha kao lažov. Onda kod Allaha bude upisan kao lažov i ne treba mu veće kazne i ne treba mu većeg musibeta od toga da ga Allah zbog njegovih laži upiše kao lažov. Zato vjernik treba da povede maksimalno računa kada je u pitanju njegov govor, kada su u pitanju njegovi postupci, da iščisti svoj govor od bilo kakve šerijatske laži, ne ono što nekad ljudi običajno smatraju da je laž ili da nije laž. Šerijatske laži, to jeste laži koju islam tretira kao laž. Druga vrsta jeste laž u šali kako bi čovjek nasmijao druge. I ovo je izuzetno rasprostranjena laž čak i u vjerničkim krugovima. Kod onih koji klanjaju i Allah subhanahu wa ta'ala obožavaju, često dozvoljavaju sebi laži kako bi nasmijali druge. A poslanik a.s. je upozorio na ovu vrstu laži. Pa je rekao a.s. teško se čovjeku koji govori, a pri tome laže, kako bi nasmijao druge.
teško se njemu, pa još dva puta na kraju rekao, teško se njemu i teško se njemu. Zato vjernik mora o tome da povede račun. Ako želiš da se lijepo prema nekom ophodiš i da bude interesantno ili zanimljivo, ne smiješ u tome da koristiš laži nikakve. Zbog čega? Zbog toga što se čovjek na ovaj način navikava da laže. I kad čovjek u šali to radi, kako bi nasmijao druge, desi mu se jedan put, pa onda dobije potrebu drugi put i više puta i onda to bude kod njega norma. Kad god treba neka šala, pa makar u njoj bilo laži, da bi bilo zanimljivo, onda jala gruni neku šalu. Vjernik mora toga da se čuva. Poslanik alejhiselam se šalio. I drugi bi se nasmijali od njegove šale, alejhiselam, ali nikad u tome nije bilo laži. Nego su u tome bile istine. I nema smetnje da se čovjek našali, vjernik treba da se našali, ali mora da vodi računa da to ne budu laži sa namjerom da nekoga nasmiješi, da ti u tome trenutku budeš, da ti u tome trenutku budeš zanimljiv. Sljedeća vrsta laži jeste laž pohvale. Pretjerivanje u pohvalama u smislu da se laže dok se neko hvali. I ovo je također izuzetno rasprostranjena vrsta laži, koju često ljudi ne osjećaju. Dakle, ako nekom nešto govoriš, hvališ ga, a nisi ubijeđen u to što izgovaraš, to je laž. Ako si ubijeđen da je to tako, onako kako si ti kazao i pohvali, ok. To je tvoje mišljenje po pitanju te osobe i nemu tome smetnje. Ali ako govoriš nešto po pitanju njega, a u srcu to ne osjećaš, nego ga hvališ da bi ga pohvalio, onda to što govoriš se ubraja u laž i obmanjivanje onih koji te slušaju. Zato je izuzetno važno da vjernik pazi. Nema smetnje da nekog pohvališ. Moraš da pohvališ neku zajednicu, neki džemat, njihov rad, nema smetnje. Ali to ne smije da izlazi iz ovih okvira. Da govoriš nešto što nije, kako bi napuhao to. To nije dozvoljeno. Govoriš, prenosiš, hvališ ono što pri njima jeste. Ili bilo koju drugu osobu. Kaže, ovo je najbolji doktor u državi ovdje. Ovo je najbolji, ne znam šta u državi. Ovo je najuspješniji čovjek ovdje. Ovo je najbolji čovjek ovdje. Ovo je najbolji džemat ovdje. Ovo je najbolji ne znam šta ovdje. Ovo je izuzetno odgovorno da čovjek kaže. Iako mi ne pridajemo tome pažnju. Ili kad se predstavlja neko ko dolazi u zijare, neki predavač i tako dalje. I onda govori se o njegovoj biografiji i ne vodi se računa kako se on predstavlja. On je to, on je to, on je to, on je to. Blagodat je živjeti u njegovom vremenu, blagodat je to, blagodat je ovo i tako dalje. U redu je ako si ti u to ubijeđen. Nema nikve smetnje. Ako si ti ubijeđen u to što govoriš, i na način kako ga predstavljaš i hvališ, ok, to je za tebe u redu. Međutim, ako osjećaš da to nije tako, nego samo da bi ga predstavio, da bi ga pohvalio, da bi njegovu biografiju napuhao što više, onda se to ubraja u laž. I o tome mora maksimalno da se povede računa. Hvališ onako kako jeste. Bez ikakvog dodavanja i bez ikakvog napuhivanja određene osobe ili nečega drugog. I ovo nikako nama ne bi smjelo da se dešava, a nažalost se dešava. I evo neka svako sebe ispita u situaciji kada dođe da hvali određenu stvar, neka analizira svoje riječi dok hvali tu osobu. I neka onda pita svoje srce. Neka govori i pita svoje srce. Neka govori i pita svoje srce i neka vidi šta je to u skladu sa srcom od onoga što je kazao i na način kako je pohvalio. Neka pita svoje srce. Srce će mu reći ono što je hak i ono što je istina i u to nema nikve sumnje. Zato je ova vrsta laži izuzetno opasna. I najčešće se dešava osobama koje prema nekom, svejedno nekoj zajednici,
ili prema nekoj osobi gaje određenu ljubav i simpatije. I onda kad se govori o toj osobi, tu se nema granica. On je to, on je to, on je to, on je to, i tako dalje. Govori za čovjeka koji ima skromno znanje ili možda ga na nekoj šerijetskoj vagi ni nema, kaže alim, učenjak. To je krupno reći za nekog alim. Moraš da kažeš učenjak u odnosu na hal i stanje naroda, možda gdje on djeluje. Ako djeluje u narodu koji nema skoro ništa od znanja, pa je on učenjak sigurno u odnosu na taj narod. Međutim, učenjak u šerijatskoj terminologiji za čovjeka koji ima neko skromno znanje, a nekad u režim situacijama ga ne možeš okarakterisati ni kao znanje, nego samo određene informacije, onda je to pretjerivanje, nije istina. Zato se tim i sličnim izrazima nije igrati, nego svaki izraz na svom mjestu postaviti onako kako treba. Sljedeća vrsta laži jeste zaklinjanje Allahom. Da se čovjek zakune Allahom i da laže. I to je jedan od velikih musibeta. Prenosi neki događaj i kaže tako mi je Allaha, to je bilo tako i tako. Tako mi je Allaha, ti si rekao to i to, a zna da nije to rekao. Tako mi je Allaha, čuo sam ga da je kazao to i to, a nije to kazao. Tako mi je Allaha, to je moje, a nije moje. Zaklinjući se Allahom da uzmeš nešto što tebi ne pripada. Kaže poslanik alejhi salam, s trojicom ljudi na sudnjem danu Allah neće razgovarati. Jedan od njih jeste čovjek koji je prodao robu drugom čovjeku, rekavši mu kupio sam je po toj i toj cijeni, drugi mi daju toliko, a ja tebi dajem ovoliko. Kupio se je po toj i toj cijeni. Drugi mi daju toliko i pri tome laže. A ja tebi dajem za ovoliko. Neće Allah s njim razgovarati da sudnjem danu. Zbog ove vrste laži. Ukupoprodaju u ovom slučaju. Nema smetnje da ti kažeš čovjeku kad mu nešto prodaješ, slušaj. Ali da si iskren u tome. Ljudi su mi davali toliko za ovu stvar. S obzirom da tebe znam, ja bi tebi dao jeftinije. Ali nikako da ga lažeš. Prodaje nešto. Znaš kako, meni je došao čovjek davao toliko, onaj mi davao toliko, zove me ljudi cijeli dan, onaj nudi toliko, onaj nudi, laže čovjek. I onda čovjek koji nema iskustva i ne poznaje šta kupuje 100%, najčešće padne na tu priču. Kaže, ta mama, ako su mu ljudi davali toliko, ova stvar vrijedi, on meni da jeftinije, ova stvar je za mene. I druga stvar, nemaš ti potrebe da nekom govoriš koliko si ti nešto platio. Niti ima potrebe da te neko tjera. Dobro, koliko si ti platio ovo auto koje meni prodaš? Šta te briga to? Šta te briga? To je moja stvar. To je moja stvar koju sam ga platio. Ja te prodajem ovoliko. Hoćeš, hoćeš, nećeš, gotovo. Ako hoćeš da mu kažeš, možeš. Nema smjeti da kažeš, vala, kupio sam toliko, tebi prodao toliko. Ali to da bude na iskrenim osnovama. Nikako da ne bude varanje, to jeste laž u ovome slučaju, kako se to i dešava nekim ljudima. Također se bileži da je poslanik, ali sad sam rekao, ko nepravedno uzme muslimanu, zaklinjući se Allahom nešto što mu ne pripada, Allah mu je zabranjenim učinio džennet, a obaveznim džehennem. Ko uzme od muslimana nepravedno, zaklinjući se Allahom nešto njemu ne pripada, Allah mu je obaveznim učinio džehennem, a zabranio mu ulazak u džennet. Pa jedan od prisutnih reče, Allahu poslaniče, a šta ako se radi o nekoj maloj stvari? Kaže, taman bila mi svak. Mi svak, grančica mala koja se koristi
za čišćenje zuba koji je koristio poslanik alejhi selam, njegovi drugovi ashabi koriste do vremena u kojem mi živimo. Kaže, makar bio mi svak, mala ta grančica, toliko da je nepravde. Da se zakuneš Allahom i da mu uzmeš to što mu pripada. A kamoli kada su u pitanju veće stvari, koje čovjek uzme čovjeku i nema nikakav problem da se zakune 100 puta Allahom. Kaže, to je moje, meni to pripada, to je moje, meni to pripada. Allah mu je, kaže, zabranjenim učinio džennet, a obavezni mu je učinio džehennem. Kaže mu Allah, molim da prosti meni, Bismillah, alhamdulillah, salatu salamu ala rasulullah, sallahu alaihi wa sallam. Sljedeća vrsta jeste da čovjek prenosi sve što čuje. Kaže poslanik, alaihi wa sallam, dovoljno je čovjeku laži da prenosi sve što čuje. Šta god čuje, hop, prenesi. Šta god čuje, pogotovo danas je to mnogo problematično. I rijetko ćemo naći ljudi koji su sačuvani od ove vrste laži, iako je mi uopće ne ubrajamo u laž. Nama je to sasvim normalna stvar. Mislimo da smo stekli nekad sevap. Međutim, ko se u to upusti, sigurno će mu to biti dovoljno laž. Nemoguće da koja god vije s tebi dođe, ti je proslijediš, prenosiš je da u njoj nema određene laži. To je nemoguće. Mora u njoj da ima laž. Zato je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dovoljno je čovjeku samo da to prenosi, ništa više. Zato je važno provjeravanje informacije, pogotovo ko izlazi javno s nekom informacijom. Javno iznosi negdje na nekoj grupi, iznosi na nekoj društvenoj mreži, javno neko informacije. Mora da stojiš 100% kad je u pitanju istinitost te informacije. Inače ćeš katastrofu da napraviš. I neće ti posle pomoć to što ćeš tražiti halala, ljudi, nisam provjerio i tako dalje, to ode. Imaće ljudi koji će to skontat, shvatit neki manji dio, ali ta će informaciju otići. To je mnogo važno. U mojem vremenu, prije nego se nešto slijedi, proslijedi, širi, da se provjeri kako bi čovjek sačuvao sebe i druge određene laži. I posljednja laž po ovom našem redoslijedu, koja je i najopasnija, jeste laž na Allaha i poslanika, alejhi salatu vesselam. Da čovjek laže kada je u pitanju vjera. Da govori za neku stvar koja je halal, da je haram. Da govori za neku stvar koja je haram, da je halal. To su najopasnije stvari. I čega se razumije da čovjek koji nema šerijatskog znanja, ne treba da se upušta u tu priču. Je li određena stvar halal, je li određena stvar harama, nema znanja. Pitaš onoga ko zna. A ti se u to ne upustaš. Jer je to od najopasnijih laži da slažeš na Allah. Jer kad kaže čovjek, ova stvar je halal, dozvoljena, to znači da je Allah dozvolio. I da ti znaš da je to Allah dozvolio. Ako kažeš ova stvar je zabranjena, to znači da je Allah zabranio, a ti to znaš pa sad meni prenosiš. Bukvalno, u ime Allaha subhanahu wa ta'ala ti govoriš ljudima, to je halal, to je haram, to jeste, to ti je Allah dozvolio, to ti je Allah zabranio i tako dalje. Stoga je izuzetno opasno da se ljudi upuštaju u ove priče. A danas, i nije samo danas, to je bilo ranije i toga će biti, da se ljudi najčešće upuštaju u ovakve priče. Znači, ljudi sedi u kahvi, sve ti on rešava šerijatska pitanja, sva. Treba li ta da bude tu, ne treba da bude tu, je li on kompetentan, nije on kompetentan, je li ta stvar halal, nije stvar haram, je li ovaj postupak kojeg je neko uradio dozvoljen šerijatski, nije dozvoljen šerijatski, sve se tu rešava po kahvama, prouči se zan Allahu ekber, Allahu ekber, niko ne mrda iz kahve, niko ne klanja, niko. Svi u kahve piju kahve. Niko neće da namaz Allahu da se odazove. A hoće da priča u ime Allaha i da rešava sva pitanja. I to je musibet koji nas je zadesio. I evo može čovjek da ispita. U sjelimu gdje sedi. Teško ćeš ti naći da se o nečemu govori, da se ljudi sustežu iz straha od Allaha, da ne pogriješi, da ne kaže nešto vjeri ono što nije. Nego čovjek lahko ulazi i govori o tome.
Zato ovo je izuzetno opasna stvar. I da čovjek govori, na primjer, ovo u islamu propisano, ovo nije propisano. Ova noć je dobra noć, ova noć nije dobra noć. To se odgovornosti. Nama to bude lako. Ali to kad uđeš u tu priču, moraš svaku riječ da dokažeš. Čim kažeš ovaj namaz je najvredniji, mora da dokažeš. Čim kažeš ova noć je vrijedna, moraš da dokažeš. Čim kažeš ova noć je najvrednija, moraš da dokažeš. Zbog čega si to rekao? Ako nemaš šerijatski dokaz, ti si slago na Allaha i na uvjeru islam. I nema drugog objašnjenja. Kako ti imaš percepciju, popitaj toga što si kazao, to je tvoja stvar. Ali i se to ubraja u laž na Allaha i na poslanika. Zbog toga čovjek koji nema znanja, određenim pitanjima ne smije u to da se upušta, a svakako neka pita one koji znaju i oni će svakako ponije taj emanet odgovora po pitanju određene stvari, je li dozvoljena, nije dozvoljena, smije li, ne smije i tako dalje. Dakle, izuzetno opasna stvar je upuštanje u govor o vjeri, o Kur'anu, o sunetu poslanika, ali sa kamo li da neko ulazi u neka tumačenja. Kaže, to je važelo, kaže, za prije 1400, to sad ne važi, kaže. Dakle, znaš, odakle ti znaš? Šta je dokinuto, šta nije dokinuto u Kur'anu, ajeti koji su objavljeni, pa je Allah dokinuo. Šta ti znaš o tome, kad si ti učio nauku o Kur'anu, kad si ti učio o kur'anskim ajetima, kako su objavljeni, kad si u životu učio koje su mekanske sure, koje su medinske, koje su objavljene u Mekki, koje su objavljene u Medini, koje nisu ni mekanske, ni medinske, nego su objavljeni određeni ajeti na putu između Mekke u Medinu, na nekom drugom putovanju. Kad si ti učio nauku o tome? Kad? To je nauka sama za sebe. Da sad kreneš, da se time baviš samo objavljivanjem kuranskih ajeta i sura i njihovim redoslijedom i ajetima, kako su objavljivanje i gdje i na koji način i šta su povodi, treba ti cijel život za to. I takva je svaka od tih šerijatskih nauka koju god da uzmeš po nosom da je izučavaš, da je studiraš. I onda kad ti vidiš veličinu te nauke, a onda vidiš s druge strane kako se čovjek lako upušta da govori o stvarima koje se tiču te nauke bez ikakvog znanja, onda vidiš da ljudi uopšte nisu svjesni o čemu govore. Zato je mnogo važno da insan to shvati i da se u to ne upušta. Kao što se čuva kada su u pitanju neke druge stvari, pa ne govori, kaže, ne znam, Boga mi treba pitati tog i tog, ja ne znam, nisam od te struke. Dobro, kad je u pitanju islam, jesi li od te struke ti? Ako se čuvaš vezano za neku dunjalučku stvar koja je također važna i treba, i ne treba ni o čemu da govoriš ako to ne znaš, ni o čemu. Onda ti je preče kad je u pitanju tvoje vjere, to nije uopće sramota. Znaš li? Ne znam. Reci mi ovo, ne znam, mogu da pitam, mogu da provjerim, mogu da vidim, ne znam. I to nije uopće sramota jer je to vjera koju je Allah objavljivao 23 godine. 23 godine objavljivanja samo Kur'ana i onoga što je govorio poslanik sa selam i njegov život. Te dvije stvari. 23 godine objave. A šta je kad je u pitanju govor njegovih drugova ashaba? Šta je kad je u pitanju govor generacija koje odlaze posljednjih? Imama mezheba, njihovog razumijevanja, njihovog komentara, pa učenjeka, pa do današnjih dana. A kad pogledaš, staviš jednako koliko sam se ja posvetio islamu i vjeri učenju, kažeš samom sebi, dobro, ja koliko sam se tome posvetio, koliko sam knjiga pročito, šta sam naučio, koliko sam naučio, staviš na vagu i uporediš sa svim ovim. I onda dobiješ rezultat kako bi trebao da se po pitanju toga ponašaš. Dakle, laž je izuzetno opasno u našoj vjeri. Ona je razlog da čovjek bude kažnjavan kako u grobu, tako i na budućem svijetu. Spomenuli smo neke od vrsta laži. U osnovi laž je da čovjek prenese bilo koji događaj, nešto što se desilo, neku informaciju koja nije onako kako je on prenio i da ono što govori treba da bude u saglasnosti sa njegovim srcem i sa onim što je on ubeđen. Ako tu ima raskoraka,
onda ono što on govori po pitanju situacije ili neke osobe se ubraja u laž. Allaha molimo subhanahu wa ta'ala da nas sačuva laži, da nas sačuva svih vrsta laži. Allaha molimo da nas sačuva svih vrsta laži. Allaha molimo da nas sačuva svih vrsta laži. Allaha molimo da nam oprosti grijehe. Da nas uvede u džennet sa poslanikom, alejhi salam, sa dobrima, sa učenima, sa šehidima. Allaha molimo da pomogne muslimanu cijelome svijetu. Allaha molimo da pomogne muslimanu cijelome svijetu. Allaha molimo da pomogne muslimanu cijelome svijetu. Allaha molimo da sačuva našu djecu od svakoga zla. Allaha molimo da sačuva našu djecu od svakoga zla. Allaha molimo da sačuva našu djecu od svakoga zla i da ju puti na pravi put. Allahumma amin. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.